Ulicy, sultanizmu i heroji, moje Forđa. Dva moja, dva imenjaka, jedan je Forđ iz Bugojna, drugi je Hrvačić sa Vlasinja. Općina Jajce. Ne mre, još ima jedna. Ja iz ove idem. Ja stavljam na muj. 10 na 1 ti dajem. Ja ću i 20. Na muj. Na muj. Idu u Evropu, ne more. More stati. Na more i dolar. Alma Lule! Svoje rani, Alma Lule! Ne znam, šaran je teži i priključio, ali morao sam. I ono imao do zavu. Šećerko ide sad sultan, pa pauza i onda ide šećerko. Dvije borbe ostaju. Da, sada je malo vola. A ukoljice? Ne, ja mala, gošta vrta. Morao sam na kukića džaba. A džiga je ovaj. Dobio koren. Ostaje Šećerko, Ivan, ti, čao. Šećerko, ostaje još. Zadnja borba je sa Murali. Gdje se šušjare, bio koren. Šećerko posle pauze. Čuvajte se, čuvajte se, pazite se, tolazi nade, možemo lepo za zavu. Rundo Estafa Tukića Krakanj, Sultan Adama Hođića. Ramić, jel tako momci, ključ, da čujemo navijače, da čujemo navijače Hođića, da čujemo. Ja bio kad se vago, nema više. Jeste, kike! U šastu da se na okolju. Jeno je Stipe Milanđe, starog Megdanđe, iz Liskovice. Hoćemo li posluše Stipe ujutro ako bol da? Daj mi reci ko neće. Neću ja. Ja ti idemo na ulu, ej! O,
One tri vrijedne dame mjesta industrije Bajera koje su tu u čevapi, kaže dobri su čevapi, dobro pečeni. Domaće je najbolji. Sljedeća borba moja protiv moje ja biram. 10-1. Na moju, u euro. Narodni portal iz Sinja koji je sve danas otrčar. Iz Sinja koji je sve otrčar. Sve atletičar. Kako je džokio. Je peptaj. Ništa ni osmane, ustani. Bez pova. Ajmo, ne ustav! Ako me čuješ, Šemso Manović je Amidža, tako, traži se Amidža, Šemso Manović neka dođe do ovde, razlasa, čeka ga rođak. Šemso Manović, čekate rođak ovdje. Ajmo, nule! Ko se ovo ide udarno?
Jedna od druga. I Mujo dobija 100%. Dobra borbica, nema šta. Jesse Merzu, pijete u selam. Teška ogorčena borba sigurno. Dobra borba što se tiče ove borbe. Kod je čače i braće Pajić, Kostabita, Arija i Mihri. Koliko daje pravo Adamo? Znaš, Roni, brat. Pa znaš to prosto. Ove godine lijepo vrijeme poslušalo i lijepa impresivna slika Ramići. Danas je 12.8.2023. općina Ključ. Teferići Korida kod čače i braće Pajiće. Dobre borbe smo vidjeli, ali možemo li još jednom nagraditi ovu borbu? Jednim aplauzom zaslužio. U ime Adema Hođića, u ime Jesna Patukića. Kaže Rosmir Bešo, koji će da krvčica zasjeti, koji će Korida biti, općina Vitez, nešto se priprema, kaže spektakularno. Moraš dobiti bolest, tako od Mirsi je 3 kilo kuzina. Mirsi je pivalča. Klapata. Stari klapat. I sada da vidimo, da vidimo sada ko će biti bolji, ko će biti jači. Ali tople pozdrave imate i od mladog momka koji vole ovaj sport, voli Koride, Emira Jusića. Emir vas sve pozdravlja, pozdravlja, kaže, pozdravlja za me sve. Da, da, ide u Godušu, tako, vidimo se Emire onda 17.9. Dobro nam došao. Ajmo gol! Ajmo gol!
Posle sljedeće bude Nuja Korić. Jesse Champion and Nino Galicu. Žena pusti na koridu, Bog, tako. Vlada reza se, ali. Ide, ide, ide! Evo, Osman Selman stao na čep od Hegera. A sad vidim da se malo kukljeno. Ja ne stokio stala tamo na ulazu. Osmane, ustani sad tog čepa od Hegera, probukat ćeš. Može li najveći aplauz za ovo sada što gledamo, publiko zaslužuje oba vika vodača. Sigurno, Sultan Adema Hođića i Rundo Estafa Tukića, Kakanji Kakanjci, Damići, Ključe. Poslije idemo Mujo Hračić i Mujo Foriće sa svojim vikoma Sultanom i Medenjom. Gdje je Demire? Demire? Šta je bilo?
Eto, gledaj, bio nato. Sam povedu. A, jel ti još šta si rekao kad smo se vratili da je bilo? Da ja pobjedi, to je euro. Gdje sad je bilo tako?